U Srbiji je stigla nagla promjena vremena i donela padavine, jak vetar i zahlađenje. Naranđasti meteoalarm najavljen je u jugozapadnoj i jugoistočnoj Srbiji na Kosovu i Metohiji. Zbog jakog vetra na putima ka Koponiku ima snežnih nanosa, a vetar na vrhovima dostiže 90 km na sat. Meteorolozi za danas najavljuju kišu, susnežicu i sneg i u nižim predelima. Očekuje se da će danas u centralnim i južnim krajevima biti formiran snežni pokrivač visine 5 do 20 cm na planinama i više uz stvaranje snežnih nanosa. Duvaće jak i olujni severozapadni veter. Pravi zimski dan je i na Koponiku sa vejevicom i olujnim vetrom, a zbog jakog vetra na pravcima ka Koponiku ima snežnih nanosa. Od juče popodne na najvećem srpskom ski centru palo je dodatnih 15 cm snega. Trenutna visina snežnog pokrivača je 66 cm, a do vikenda se prognozira novih pola metra snega. Jak vetar koji na vrhovima Koponika dostiže veliku brzinu zatvorije i neke žičare. Tokom dana na snazi će biti naranđasti meteoalarm za područje jugozapadne i jugoistočne Srbije. Sutra se očekuje slabljenje vetra, do kraja sedmice hladno i uglavnom suvo vreme u većini krajeva. Uveče i tokom noći se očekuje prestanak padavina. Duvaće jak i olujni severozapadni vetar u stvaranje snežnih nanosa u planinskim predelima. Najviša dnevna temperatura danas kreteće se od 3 do 8 stepeni. Sneg koji od juče pada na teritoriji naše zemlje u mnogim mestima dostigao je visinu od 30 do 40 centimetara. To u selima iznad 1000 metara nadmorske visine, usled nameta nastalih zbog jakog vetra, stvara problem na putevima, od kojih su mnogi neprohodni. Na području odvraćenice na goli i su radnici mašinama spasavali zavejane građane, boreći se sa smetovima i snegom preko 3 metra. Zato se apeluje na vozače da bez neophodne zimske opreme ne kreću na put i da budu pažljivi jer se usled jakog vetra veoma lako mogu stvoriti nameti i oni blokiraju putne pravce. Od četvrtka do kraja sedmice bit će slab i umeren jutarnji mraz. U toku dana u četvrtak u većem delu suvo, samo na jugu ponegde slab sneg, a slabije sporadične padavine se očekuju noći ka petku i u petak tokom dana. Udari severozapadnog vetra bit će u postepenom slabljenju. U dane vikenda meteorolozi najavljuju postepeni porast dnevnih temperatura. Početkom naredne sedmice također dnevne temperature iznad prosečnih vrednosti za ovo doba godine. Očekuje se nepovodna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa psihičkim i respiratornim oboljenjima. Bolovi u mišićima, nervoza i glavobolja su moguće meteoropatske reakcije. Savetuje se smanjenje fizičkih napora.